kupujte s povjerenjem. Ideje i želje u opremanju namještajem dnevnih, spavaćih i dječjih soba možete realizovati sa nama. Vaš Iverex. Živinice, magistralni put, BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. U emisiji Crno i bijelo donosimo rješenje za financiranje ustanova kulture. Milijun konvertibilnih maraka za zapošljavanje boraca putem boračkih zadruga. Nova metoda liječenja u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. U Tuzli obilježen Svjetski dan bolesnika. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U svim Beko shopovima i kod ovlaštenih distributera u toku je velika akcija. Mašina za veš Beko 9 kg 1200 obrtaja A+++ 799 km. Sušilica kondenzacijska 7 kg 15 programa 644 km. Mašina za suđe Beko 12 setova 5 programa 527 km. I još preko 50 artikala. Akcija traje do 1. marta. Beko, oficijalni partner odlične ponude. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Federalno ministarstvo financija osiguralo je sredstva za isplatu civilnih invalidnina, tuđa njega i pomoć invalidnina za civilne žrtve rata u Federaciji Bosne i Hercegovine za januar 2017. godine u ukupnom iznosu od blizu 14 miliona konvertibilnih maraka. Nalozi za isplatu civilnih invalidnina i invalidnina za civilne žrtve su upućeni prema bankama. Vlada Tuzlanskog kantona danas je usvojila budžet za ovu godinu u kojem osim redovnih obaveza prema budžetskim korisnicima značajnu stavku čine i ulaganja u razvoj privrede, ali i zapošljavanja, a naći će se, kažu, ove godine novca i za regres. U 2017. godini vlada Tuzlanskog kantona raspolagat će sa 359 miliona konvertibilnih maraka, koliko je utvrđeno budžetom za ovu godinu. I ovaj iznos za 8 miliona veći je od planiranog nacrtom budžeta, ali istovremeno i manji za blizu 13 miliona maraka od prošlogodišnjeg. Kako je pojasnio Jakup Suljkanović, ministar financija Tuzlanskog kantona, priliv sredstava u budžet od PDV-a smanjen je za 1,6 miliona maraka, što su zabrinjavajući podaci, ne samo za naš, već i ostale kantone u federaciji. A razlog leži u pristiglim obavezama prema otplati vanjskog duga. Već su neki kantoni, koliko sam ja vidio u razgovoru sa ministrima, najavili da neće biti vjerovatno mogućnosti da isplati plaće budžetskim korisnicima. Mi evo pokušavamo, kažem još jednom, da na osnovu svih ovih nekakvih pokazatelja koje imamo, da održimo likvidnost i da ne ugrozimo evo osnovne funkcije. Ja se nadam da ćemo uspjeti u tome. Potvrđuje i činjenica da će budžetskim korisnicima u ovoj godini biti isplaćen i regres, što je predviđeno i nedavno potpisanim kolektivnim ugovorima. Da je budžet za ovu godinu stabilizirajući, ali u neku ruku i razvojni, pokazuju i podaci da su prihodi u budžetu za 900.000 maraka veći od rashoda. Kada su u pitanju značajnija izdvajanja iz budžeta, za kapitalne izdatke planirano je oko 2 miliona maraka, za podršku poljoprivrednoj proizvodnji planirano je oko 3,3 miliona konvertibilnih maraka, a za boračko-invalidsku zaštitu i dopunska prava boraca i članova njihovih porodica planirano je oko 7 miliona i 360 hiljada konvertibilnih maraka, što je uvećan iznos u odnosu na prethodnu godinu, jer u ovoj oblasti planiran je i novi projekat zapošljavanja boračkih kategorija. Riječ je o takozvanom projektu Marka na Marku, gdje je federalna vlada preko federalne službe za zapošljavanje implementira projekat i mi smo planirali da 100.000 maraka izdvojimo za ovaj projekat, gdje ćemo i od federalne vlade dobiti 100.000 maraka, tako da bi mogli 200.000 maraka implementirati za ove projekte zapošljavanje iz reda boračke populacije.
Vlada Tuzlanskog kantona danas je dala saglasnost za zapošljavanje 6 saradnika na fakultetima Univerziteta u Tuzli koji nose titulu zlatnog studenta, a riječ je o zasnivanju radnog odnosa na neodređeno vrijeme. Također na današnjoj sjednici članovi vlade ovlastili su premijera Tuzlanskog kantona da potpiše protokol o saradnji sa gradonačelnikom Tuzle, a riječ je o rješavanju statusa 3 ustanove kulture na području grada Tuzla. Na taj način smo stvorili preduslove da donesemo kvalitetne odluke na skupštini Tuzlanskog kantona iz kojih će proizaći dakle ugovori o redefinisanju prava i obaveza kada su u pitanju dvije ustanove kulture, dakle Narodno pozorište i Univerzitetska biblioteka. Kada je u pitanju galerija, moram reći da ćemo tu ići na sporazumni raskid ugovora i da će kompletna upravljačka i osnivačka prava preuzeti grad Tuzla. Ugovori o obavezama, ali i sudbina galerije, Narodnog pozorišta i biblioteke trebali bi biti izvjesni i potpisani već do 1. aprila ove godine. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila informaciju o aktivnostima poduzetim u cilju definiranja odnosa između grada Tuzla i Tuzlanskog kantona, a u vezi sa statusom ustanova kulture. Grad Tuzla u potpunosti preuzima osnivačka prava i obaveze nad Međunarodnom galerijom portreta u Tuzli, dok su osnivačka prava i obaveze nad Narodnom univerzitetskom bibliotekom Derviš Sušić i Narodnim pozorištem raspoređene između vlade Tuzlanskog kantona i grada Tuzla. Tom raspodjelom omjer osnivačkih prava i obaveza u javnoj ustanovi Narodna i univerzitetska biblioteka Derviš Sušić u Tuzli bio bi 70:30%, a omjer osnivačkih prava i obaveza u javnoj ustanovi Narodno pozorište u Tuzli 51:49%. U obje ustanove većinski postotak imaće Tuzlanski kanton. Kako bi se osigurao posao demobiliziranim borcima koji se nalaze na evidencijama službi za zapošljavanje, Federalno ministarstvo za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata i ove godine izdvojilo je značajna novčana sredstva za zapošljavanje boračke populacije putem boračkih zadruga. U 2016. godini putem ovog projekta na području Federacije Bosne i Hercegovine zaposleno je 120 boraca. Projekat zapošljavanja boračke populacije posebno demobilisanih boraca koji se nalazi na evidencijama službi za zapošljavanje, Federalno ministarstvo za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata pokrenulo je 2016. godine u dogovoru sa boračkim zadrugama koje djeluju na području cijele federacije. Projekat je, kako navodi federalni ministar Bokvarević, sličan projektu koji se već nekoliko godina realizira na području Republike Hrvatske i koji se pokazao kao vrlo uspješan u vraćanju dostojanstva onima koji su stali u odbranu svoje zemlje. 2016. godine za realizaciju ovog projekta iz federalnog budžeta izdvojeno je 1 000 000 konvertibilnih maraka, te je kroz rebalans federalnog budžeta izdvojeno dodatnih 300 000 000 konvertibilnih maraka. Pomogli smo direktno 26 zadruga i 69 pojedinaca zadrugara. Tih 95 projekata je prošlo, ukupno je bilo 160 aplikanata. Naš javni poziv je ispunilo, da tako kažem, uslove javnog poziva 95 aplikanata i kroz ta sredstva pomogli smo zapošljavanje oko 120 boraca i članova njihovih porodica i naravno, što je puno važnije, kroz te zadruge angažirali smo više od 1000 kooperanata. Obzirom da je projekat dao dobre rezultate i u 2017. godini u federalnom budžetu predviđeno je 1 000 000 konvertibilnih maraka za zapošljavanje i samozapošljavanje boraca putem boračkih zadruga. Javni poziv već je objavljen. Ukoliko se pokaže potreba i naravno mogućnosti da to također povećamo, mi ćemo to uraditi ove godine i kažem evo, prvi početni rezultati su dobri vezano za taj projekt. Federalni ministar Bukvarević je o projektima zapošljavanja prije svega djece šehida i poginulih boraca, ratnih vojnih invalida te demobilisanih boraca danas razgovarao i sa ministrom za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Fahrudinom Skopljakom. Istaknuto je da je iz Federalnog zavoda za zapošljavanje izdvojeno 700 000 000 konvertibilnih maraka te će ta sredstva biti udružena sa sredstvima kantona, a kako bi se pomoglo ovoj populaciji. Ocijenjeno je da su projekti koji se odnose
na zapošljavanje osoba iz boračke populacije zapravo pravi projekt za vraćanje dostojanstva borcima. Podjela premija zdravstvenog osiguranja, odnosno markica za pripadnike boračkih kategorija i članova njihovih porodica nastanjenim na području Tuzle počeće 13. februara 2017. godine, saopćene službe za boračko-invalidsku zaštitu grada Tuzla. Podjela markica vršit će se u terminu od 8 do 13 sati. U klinici za ortopediju i traumatologiju UKC-a Tuzla danas su obavljena 3 operativna zahvata na ramenu onih pacijenata koji su imali dugogodišnje probleme i bol. Radi se o zahtjevnoj metodi koja je prva ovakve vrste u Tuzli. Pomoć prilikom zahvata ljekarima UKC-a Tuzla pružile su kolege iz Slovenije kod kojih se ova metoda provodi već godinama. Mnogo je onih pacijenata koji godinama trpe bolove u ramenu jer ne žele ili ne mogu podnijeti operativni zahvat. Uzroci bola su različiti, a najčešće su to povrede kod sportista te starijih osoba. U ranijem periodu operativni zahvat bio je dugotrajan, kao i oporavak pacijenta. Novom invazivnom metodom koja se počela primjenjivati u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla kroz minimalne rezove na koži rješavaju se problemi bola i ograničenja pokreta u ramenu. Sve probleme znači, koje se rješavaju pri otvornim metodama, sad se radi znači, to minimalno invazivnom metodom. Prednost te metode je što pacijenti, znači, manji su rezovi, jel? I pacijenti su brže imaju oporavak poslije. Znači, puno to brže ide i pacijenti su znači, puno zadovoljniji. Do sada ovakve operativne zahvate nije bilo moguće raditi u našoj zemlji. Također se radi o skupim operacijama, a u inostranstvu pacijenti zato moraju izdvojiti oko 10.000 konvertibilnih maraka. Kod nas je situacija drugačija jer Zavod zdravstvenog osiguranja snosi troškove operacije. Za sad to ide preko zavoda, znači kod zavoda snosi troškove, tako da pacijenti ne imaju nekih dodatnih doplata za tu operaciju. Metoda koju su danas primijenili ljekari Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla provedena je uz podršku ljekara iz Slovenije. Ova metoda u slovenskoj bolnici provodi se još od 89. godine. Naš klinički centar je prošle godine potpisao sporazum o stručnoj saradnji sa jednom od vodećih ortopedskih klinika iz Ankarana u Sloveniji, te su tuzlanski ljekari išli na edukaciju i usavršavanje u toj oblasti. Danas su obavljena 3 operativna zahvata. Kako navode slovenski ljekari, kolege iz UKC-a Tuzla su spremno ušle u ove poduhvate. To vam je trening. Ne, operativni zahvat, vi se morate naučiti, naravno, morate se naučiti, morate steći teoriju, morate znati šta gledate, šta radite, ali kad jednom počne primite skalpel, kad primite artroskop, kad primite sve te niti koje onda idu u zglob, vidite da je to stvar treninga. Saradnja ove dvije bolnice bit će nastavljena i u narednom periodu, a slovenski ljekari će uvijek biti na raspolaganju ovdašnjim ljekarima, poručeno je i danas. U povodu 11. februara Svjetskog dana bolesnika, volonteri Crvenog križa grada Tuzla posjetili su pacijente psihijatrijske klinike i klinike za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, te na taj način ukazali na važnost i značaj obilježavanja ovog dana. Svake godine u većini zemalja širom svijeta 11. februara obilježava se Svjetski dan bolesnika, a utemeljio ga je Papa Ivan Pavao II. 1992. godine kako bi skrenuo pažnju na bolesnike i njihove probleme. Cilj obilježavanja ovog datuma je podizanje svijesti šire javnosti o potrebama bolesnika i težnja za stvaranjem bolje zdravstvene i društvene zaštite za svakog oboljelog. Volonteri Crvenog križa Krsta grada Tuzla tradicionalno već nekoliko godina na ovaj dan obilaze pacijente psihijatrijske klinike i klinike za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla kako bi skrenuli pažnju na važnost obilježavanja ovog značajnog datuma. Veoma je važno obilježavati jer samim tim i podsjećemo i druge ljude da obrate pažnju na te bolesnike jer veoma je važno to i za njih je, njima znači, puno im znači to što ih obiđemo i kada vidite njihov osmijeh i vama puno znači to.
Dan bolesnika ne bi trebao biti samo dan posjeti bolesnicima, starim i nemoćnim te bolesnoj djeci. To bi trebao biti dan kada bi svi trebali u sebi podići svijest i pokrenuti ljude da grade bolje, sigurnije i humanije zajednice, posebno kada je riječ o bolesnicima koji se liječe od bolesti iz domena psihijatrije. Vrlo je bitno da se obilježava taj dan, ali dan služi samo da se zapravo svi skupa podsjetimo da treba 365 dana imati razumijevanje, imati senzibilitet za tu vrstu pacijenata. Biti pacijent nije nimalo lako, kaže profesor Sutović. Čak i ljekari koji su svakodnevno u kontaktu sa pacijentima na realnost gledaju drugačije kada se nađu u ulozi pacijenta. Zbog toga je ovaj dan ujedno i prilika za podsjećanje na prava koje svako od nas ima kada se nalazi u ulozi bolesnika. I za kraj emisije sport. U drugoj prijateljskoj utakmici u Antaliji fudbaleri Tuzlanske Slobode pobijedili su gruzijski Torpedo iz Kutaisija rezultatom 1:0. Današnja utakmica odigrana je u okviru trećeg i glavnog dijela priprema pred nastavak takmičenja u BH Telekom Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Jedini pogodak u ovom susretu postigao je Sulejman Krpić i to u 9. minuti susreta, što je bilo dovoljno za pobjedu Tuzlaka. Podsjetimo, fudbaleri Slobode prvu utakmicu u Antaliji su odigrali u utorak protiv češkog prvoligaša Karvine, a ta utakmica je završena rezultatom 1:1. Crveno-crni će u Antaliji ostati do 16. februara kada se vraćaju u Tuzlu, a već u nedjelju igraju treći prijateljski susret sa ekipom ruskog Kimkija. I bilo bi to sve za večeras u emisiji Crno i bijelo. Snimak emisije pogledajte na našem YouTube kanalu. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Budite i dalje uz naš program. Doviđenja.